Prema prvim preliminarnim podacima opštinske izborne komisije u Brusu, izborna lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu u Brusu odnela je ubedljivu pobedu na lokalnim izborima. Na osnovu tih pokazatelja na izbore je izašlo 8.866 građana od ukupno upisanih 13.498, odnosno blizu 68%, ne računajući biračko mesto broj 1 Blaževo, na kome će, kako obaveštavaju iz opštinske izborne komisije, izbori biti ponovljeni. Sa 4.374 glasa Srpska napredna stranka osvojila je 16 od ukupno 29 mandata u lokalnoj skupštini. Grupa građana za modern Brus Milutin Jeličić Jutka imaće 7 odbornika u budućem sazivu lokalnog parlamenta. Koalicija Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija 3, grupa građana za Brus dr. Dragutin Radosavljević Duta 2 predstavnika. Prema preliminarnim rezultatima učešće u radu Skupštine opštine Brus u naredne 4 godine uzeće i jedan odbornik partije Ujedinjenih penzionera Srbije Brus. Sednica opštinske izborne komisije zakazana je za večeras u 20 sati, kada će se znati i precizniji podaci. Inače, iste preliminarne podatke saopštio i Gradski odbor Srpske napredne stranke u Brusu. Pobeda naprednjaka na lokalnim i parlamentarnim izborima proslavljena je noćas ispred Gradskog odbora SNS Brus i u glavnoj gradskoj ulici.